Košarkaši Vojvodine u subotu od 18 sati dočekuju ekipu Tamiša. Utakmica između Novosađana i Pančevaca igra se u okviru 24. kola Košarkaške lige Srbije. Crveno-beli gosti iz Banata dočekuju sa skorom od 16 pobjeda i 7 poraza i trenutno su na deobi treće i četvrte pozicije, dok je Tamiš sedmi na tabeli i do sada je zabeležio 11 trijumfa i 12 poraza. Utakmica se igra u maloj sali Spensa.